Šepijonski pozdrav, moji poštovani ljudi, dobrodošli na kanal Ima Analiza, dobrodošli u novi video. Naravno, ako ste gledali, vjerujem da jeste šerif Partizan 0-1, velika pobjeda Partizana, pobjeda za koju sam zaista vjerovao i pričao i danako god nam je pitao da li će da se desi i kako sam bio sigurno zaista da će ovaj, Partizan uspiti utakmicu da pobidi i da će da donese nove bodove za srpski futbol i zaista sve pohvale i sve čestitke za Partizan koji, po meni, jako zanimljivo vodi, pomalo neobičajeno vodi, Gordan Petrić i zaista, nakon onih 0-4 protiv mladosti, za koje vjerujem da svaka najljepša partizana ne šetni ni da se prisjeća, ali treba reći, zaista, posle jednog takvog knockdowna, dakle, u domaćem šampionatu, pazite, odete, dakle, u... E, Moldaviju I sve, sve te neki problemi koji su se dešavali Uvijek oko utakmice e, Naravno vezano za tu neku nestabilnu situaciju Dobro Moldaviju Eto, momci su uspjeli zaista da odrade fenomenalnu stvar I da dođu do pobjede Koja opet kažem donosi nove bodove Za srpski futbal u Evropi To je naravno svima nama zajedno i tekako drago Tako da što mene tiče zaista Velike čestitke za Partizan Prije svega za Gordana Petrića Za sve ljude koji ne za Partizan zaista Tako da ovaj Krpitice samo utakmica naravno videli ste da određena doza genijalnosti koju posjeduje jedan takav igrač kao što je Ricardo dođeš u poziciju da posliš pogodak i da maltene riješiš utakmicu. Uh e, videli ste s druge strane nekoliko situacija Partizan jeste ekipa koja e, ima određenu mladost u svom timu, ali ima određeno iskustvo koje može da zadrži loptu pa da negdje ta organizacija napada potraje i da negdje pokušaju da prave da pre, da dovrše prenos igre, dakle prenos teži što se ide na drugu stranu da neko do, nekoj, do nekoj, dakle, da zadrže loptu na, u tom uh, u toj uh, protivničkoj polovini terena, međutim u nekim situacijama vi kada dođete u završnicu prosto vidite razliku kvalitetu između na primjer uh, samog Rekarda, koga sam spominjao koji je postigao femenom pogoda koji ima veliki postak konvertovanja tih pretvaranja, dakle tih šansi u pogotovo i s druge strane bili stran primjer onu šansu meni ga zaista neko ko igrač koji ima onako e, negdje tu e, eksplozivnost koja se vidi e, prosto kada se dođe kada se radiu šanse ne uspije baš često kao što to radi Ricardo da pretvara te neke šanse u golove međutim uprkos tome Partizan je uspio da daje jedan gol, a mogao je zaista gdje negdje 2 tri gola. Međutim, opet s druge strane možemo reći da je Golman Popović zaista vršio e, jako dobre stvari u defazivi, da je spriječio Partizan da primi e, jedan ili više golova, zaista odradio je jako dobar posao. Bilo je to nekoj situaciji kod 0-0 gdje je, na primjer, Šerif imao nekoliko dobrih šansi, međutim Popović je to uspio jako dobro da izniveliše, da Partizan negdje 4-2-3-1 uh, u polustavi, dakle u sistemu uh, mijenjalo se negdje zavisno se od momenta futbolskih igra ta, taj sistem svakako, pa smo mogli da vidimo na primjer 4-4-2 od prilike uh, međutim uh, naravno desio se taj crveni karton uh, Vujačića koji ajde, možda neću uh, iako je Vujačić zaista po mom ukusu jedan od omiljenih igrača Uh, neću sad nešto tu da, da ga branim, da tako kažem, ali neću da kažem da to da li to jeste crveni karton. prije svega postoje ljudi koji su eksperti u toj oblasti koji će to koji treba vam poslušati svakako. Međutim, hoću samo reći da postoji ov ovakvih startova zaista uh, mnogo danas u futbalu i eto negdje, uh, ono baš što sam ja primijetio, ne svira se. Negdje žuti karton se svira, a ne svira se crveni karton. Ali ok, ajde. Ovaj, šteta jeste što naravno uveče će neće biti revanšu uh, u Beogradu, međutim najvažna stvar od svega toga jeste da je Partizan ostvario pobjedu i da sa ovom pobjedom svakako može da jeli, uh, računa da postoji da ima jako dobre šanse da produži svoje uh, evropsko projeći i da pokuša da sakupi još koji bod za srpski futbal što će biti jako dobro i za Partizan i za Zvezdu i za sve ostale klubove koji se bore Dakle, pri svega će se naravno uh, po koje je još više, evo kao što znamo, ove ovaj godine šampion ide u Ligu šampiona. Um, ono što bih još dodao kada je pitanje pitanju Partizan jeste da svom ekipom koju ima, uh, mogu da kažem da iako sam ja eto negdje i vjerovao i vjerujem nekolicena ljudi sigurno, još da Partizan može do, da dođe do pobjede, uh, prosto ste mogli vidite da nije bila baš tako jednostavna utakmica, da je bila dosta zahtjevna. E, mogli ste vidite na primjer da e, je Šerif nije toliko baš lošija ekipa kao što je bio kada je igrao svoje utakmice proti Zvezde i Dinamo Zagreba. Dobro, jeste da je nekolicijena igrača otišla i da se smje, desila smjena generacije i oni imaju tu nekako nestabilnu situaciju već posljednjih godinu dana kako i traje sva dešavanja koje se, koje se jeli dešavaju između Rusije i Ukrajine da ulazim sad dublje u to i kod njih je dosta nedestabilna situacija pa E, znam da je nekoliko kvalitetnih igrača, otuđilo s druge strane nisu uspjeli baš toliko talentovanih kvalitetnih igrača da e, ih dovedu pa da ovaj zamjene te momke. Dakle desila se određena smjena generacija, ali oni dalje vidi se da su jaki, vidi se i dalje da imaju talenta u svom timu i vidi se i dalje i u ovoj utakmici da su uspjeli stvoriti nekoliko dobrih šansi. Međutim s druge strane moramo reći da je Partizan zaista odigrao onako jednu dosta zrelu utakmicu i ne samo to, ono što se vidi u čelu u igri Partizana jeste prisvega da su bili Bilo je discipline, bilo je izuzetno vidljive volje da se uradi mnogo, da se uloži mnogo trida u, truda u igri prema nazad, naročito kada je Partizan bio u to je svoje prvoj trećini terena, a i u tranzicijama svakako. Vidite da ste na primjeru u tranziciji po lopte da je Partizan bio dosta skupljan, dosta gust, nisu mogli igrači e, šerifa ništa dorade negdje kroz Partizanove otvore, nisu mogli dorade ništa ni u Partizanovom crvenom međuprostoru, e, prosto Partizan to nije dozvoljavao i to je zaista jedna jako dobra stvar i to je zaista pokazati da Partizan jeste u utakmicu odigrao dosta disciplinano i sa ogromnom voljom kao što sam rekao uspio na kraju i da zasloži i te kako dobar i pozitivan rezultat koji sigurno mu negdje garantuje mada ništa nije gotovo i revanšu neće biti baš tako jednostavno naravno da se odradi ovo što očekujemo jer negdje da prosto naravno takvog sam mentaliteta očekivaćemo prolaz ali neće baš to biti jednostavno ni u revanšu šteta neće igrati Igor Vuječić kao što rekoh, međutim s druge strane ima Partizan momaka koji mogu da Partizan i ove sezone negdje muči muku što bi se reklo s nekom tom kratkom klupom, a ovaj ali ima ćemo koji će mogu moći da ga zamijene i sa kojim će moći sigurno da izguraju tu remaš utakmicu iz koje opet nadam se da može da, da, da izvuče jedan dobar pozitivni rezultat kakav god, samo da se prođe dalje u narodnu fazu Lige konferencija. Tako da, A ja što bih spomenuo kad u pitanju ova utakmica jeste da e, mislim da, na primjer, Gordon Petrić, način koji je uh, spremio utakmicu, način koji je organizovao ono što je tražio od momaka u igri, svega je nešto što zaista vjerujem da su oni isprovili na najbolji mogući način. I još jednom podlačim, mislim da je disciplina u organizaciji odbrane, način što u nižnjem sloju odradila svoje, odradila posao e, i možda su igrači Partizana u nekim momentima, kao što rekao na početku, mogli da malo uspore tu igru, da malo zadrže loptu duže na protivničkoj polovini, međutim, prosto Partizan ima nekoliko brzih igrača, vještih igrača i jednostavno kada dođete u poziciju da ste blizu protivničkog gola, prosto je teško očekivati da ćete sad nešto da stanete na loptu kada možete da date nekome u prostor pa izađe gore u igru i kao što bi, kao što se rekao jedan na jedan a to je bilo i u prvom načinu u drugom povremenu kada je Partizan bio više u nižem bloku međutim, opet kažem, nisu baš svi igrači takvih kvaliteta kao što je to Ricardo koji jeli, ima, opet kažem, visok postotak pretvaranja svojih šansi u golove, tako da ne možemo zamjeriti Meningu što je promočio što je promočio, mislim naravno da ima ljudi koji hoće, to je to je, to je tako prosto, ali ono što mogu na kraju opet kažem je da, da čestitam Partizanu zaista još jednom na novi uh, novim bodovima za srpski futbal i to je uh, jedna jako dobra, jako lijepa i da tako kažem fenomenalna stvar, tako da Kad joj pitanjem utakmice mislim da je bila dosta zanimljiva, dosta interesantna, a ipak čak mislim da će narodna revanš utakmica biti još bolja, još zanimljivija, još interesantnija i naravno želimo sreću Partizanu da prođe u narodnu fazu, a opet s druge strane i da gledamo naravno Srpski klub još što je više moguće, što je duže moguće u Evropi, evo i na proljeće ove godine. Dakle, toliko od mene za sada ako je pitao ovaj video, čestitka još jednom svim navijačima Frizana. nadam se da ste uživali i naravno vidit ćemo šta vam Partizan može u revanšu, a uskoro je i derbi, naravno, Zvezda Partizan, uskoro je derbi, tako da i za to se spremate, bit će stvari i nadam se prije svega da ćemo živjeti u dobrom futbolu. Šapilski pozdrav!